Hranča je bila prvo bošnjačko naselje opštini Bratunac na meti srpskih snaga. Od 3. do 9. maja trajala su ubistva i progon stanovnika Hranče. Jutarnja pucnjava i u toj pucnjavi pored moje kuće poginula je mala Selma koja je imala 6 godina. Oni su je ubili i ranili njenu Hajriju. Policajac Miladin Jokić je u smrt odveo svog radnog kolegu Adema Ramića. Jokić je na Ademovu kapiju doveo 3 nepoznate osobe koje nisu znale gdje su Ramići i od tada Adem je odveden još zajedno s 8 momaka i svojim bratom. Kosti su mu nađene u grobnici u mezarju Kazambašća u Zvorniku. Mom muž su bila vezane ruke od pozadi, ostali nisu. Zadnje i možda najtačnije informacije jesu da su oni njih vodili u Bijeljnu, međutim Bijeljna ih nije imala gdje primiti, vratili su ih do Karakaja i tu su ih pobili.